Projekat ima za cilj da osnaži mlade da postanu aktivni i odgovorni građani društva koji će kroz svoje djelovanje omogućiti pokretanje različitih inicijativa te tako doprinijeti razvoju svojih lokalnih zajednica. Cilj prvog treninga održanog u Prnjavoru je da mladi steknu nova znanja na teme aktivizma, učešća mladih, identiteta, nenasilja i zdravih stilova života. Znala sam da će biti druženja, a volim da poznajem nove ljude. A također smatram da u našoj zajednici ima dosta problema koje bi mi kao pojedinci ne bi mogli riješiti, ali mislim da zajedničkim snagama možemo da ih riješimo i da proširimo tu poruku na druge mlade ljude. Za ovo sam čuo iz škole preko savjeta učenika naše razrednice. Ovo se bilo svidjelo zato što mogu poznati nove kolege, učenike iz drugih škola i da naučim samo pisanje prekrata što će im trebati za dalju budućnost. Ovom projektu sam čuo u savjetu učenika, pa mi je bilo interesantno pa sam se prijavio jer mislim da trebamo da učestvujemo i da promijenimo nešto u svojoj zajednici kako bi nešto postigli u budućnosti u životu. Projekat sprovodi Međunarodna organizacija za migracije uz financijsku podršku Američke agencije za međunarodni razvoj. Na prezentacijama su mladima predstavljene aktivnosti koje će se realizovati tokom projekta. Učesnici su mladi ljudi od 15 do 24 godine iz različitih, da tako kažem, sfera, što sportskih klubova, kulturno-umjetničkih društava, savjeta učenika, različitih klubova iz borilačkih vještina. Uglavnom, raznolik je set mladih koji učestvuju i mogli su se prijaviti tokom septembra za ove treninge. Projekat je počeo u septembru 2019. godine i trajaće do marta 2020. godine. Ako ste mlada osoba od 15 do 24 godine, još uvijek imate šansu da posjetite prezentacije, čujete nešto više o projektu i priključite se.